kao što znate, Pirot je dugo godina bio lider u poslu koji se tiče obuke naših najmlađih sugrađana, znači osnovaca, koji su na tadašnjem i sadašnjem saobraćajnom školskom centru ili poligonu imali i praktičnu i teorijsku nastavu, obzirom na reorganizaciju u Ministarstvu prosvete. Pre 10 godina mislim da je nastavnik koji je radio tamo izgubio fond časova, tako da naša ideja je da kroz program za bezbednost saobraćaja ponovo aktiviramo saobraćajni školski centar u smislu da se tamo za đake prvog i petog razreda odvije i teorijska nastava, a kasnije i ta praktična nastava na poligonu. Sećate se ranije akcije koje smo tamo imali, znači bilo je ono takmičenje srebrna, bronzana, srebrna, zlatna značka, onda takmičenje šta znaš o saobraćaju. Ideja je da u buduće zajedno sa svim osnovnim školama ponovo aktiviramo ta takmičenja i da poligon dobije onaj izgled kao što je imao 80-ih i 90-ih godina.